Profesori i učenici drugog i trećeg razreda srednje stručne škole boraviće tokom aprila u Severnoj Makedoniji i bit će potom domaćini gostima iz tamošnje škole, a saradnju uspostavljaju kroz projekat koji je podržala nemačka organizacija Rajko Superškole. Akcenat je na promociji tolerancije, različitosti i pomirenju naroda država Zapadnog Balkana. Projekat se zove Rajko Superškole i namenjen je zemljama Zapadnog Balkana. Naš projekat je prošao, u fazi su pripreme, obuke nastavnika koji će realizovati taj projekat i naša partnerska škola će biti škola iz Delčeva, iz Severne Makedonije. Očekuje se da u aprilu imamo prvu razmenu učenika i nastavnika, tako da se spremamo za realizaciju tog projekta. Pripremljen je i školskoj upravi predat plan upisa za narednu školsku godinu, kojim se predviđaju i izvesne novine u ovoj školi. Smo planirali kombinovano odelenje sa 15 učenika zanimanja frizer i 15 učenika zanimanja pedikir, manikir. To je novina u odnosu na prošlu školsku godinu i mislimo da smo ispravno procenili da će biti interesovanja. Srednju stručnu školu trenutno pohađa oko 140 učenika.